Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Tuzlanskog kantona, još jednom da vas pozdravim iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Na dan 15.4.2020. godine imamo 1620 osoba kojima je izrečena mjera kućne izolacije. Ukupno testiranih do današnjeg dana je 1786, a broj novih testiranih u posljednja 24 sata je 89 i drago mi da vas opet mogu izvijestiti da nemamo niti jedno pozitivno testiranje. Dakle, svi brojevi su ostali isti, ukupno pozitivnih na području Tuzlanskog kantona od 27.3. pa do danas je 84, od toga aktivnih 71. Broj oporavljenih je i dalje 11. Premještaja u druge kantone radi nastavka liječenja imali smo jedno i jedan smrtni slučaj do sada. Pozitivni hospitalizirani na UKC u Tuzla je 13, u Centru za srce, odnosno Medical Institute Bayer 2, u Brčko distriktu 1 i u kućnoj izolaciji 55. Ostali brojevi su svi isti kao i ranije. Stanje osoba koje su u procesu liječenja, da kažemo, koje su hospitalizirane, Dakle, stanje je stabilno, nepromijenjeno, ukoliko su se i desile promjene idu ka naboljem i dalje nemamo niti jednu osobu koja se nalazi na respiratoru, odnosno aparatima za potpomognutu, odnosno vještačko disanje. Hvala velika. Naši kolege su izrazili još molbu da odgovorite na tri pitanja koja se tiču napisa u medijima u posljednjim danima, a tiču se domaće farmaceutske industrije. Kakav je stav ministarstva i vlade Tuzlanskog kantona kada je riječ o lijeku Malkovir, Lukavačke farmaceutske kuće Zada, koja je najavila skoro puštanje ovog lijeka na tržište? Ovako, ja sam već dobila i upit vezano za po tom pitanju od jedne novinske kuće i već sam im i rekla, uputila sam ih na profesora Ahmetovića jer mislim da je to više pitanje za kliničare, da li lijek zaista ima efekta ili ne. Ono što ja znam, koliko sam upoznata, kroz čitanje ovih adekvatnih portala, da ih tako nazovem, Svjetske zdravstvene organizacije, Centra za borbu protiv zarazne bolesti Evrope i slični referentni centri, ono što oni navode jeste da se rade istraživanja i da se jeste pokazalo da u jednom dijelu ova vrsta lijeka, dakle radi se o antimalaricima, imaju efekta, ali da još uvijek nije u potpunosti ispitano da li se mogu koristiti ili se ne mogu koristiti, evo tako da kažem. U svakom slučaju, koliko bi bilo korisno da domaći proizvođač nudi ovakve antimalarične lijekove u uslovima pandemije? Pa, evo, sa pretpostavkom da imaju zaista efekta, u svakom slučaju pozdravljam ovu inicijativu svih, dakle, domaćih proizvođača, posebno je ovo i sa našeg kantona, ali trebamo dobro vidjeti da li je to u suštini, to je, kažem ponovo, pitanje za kliničare, da li ovaj lijek zaista ima efekta, kakvog efekta, da li nosi neke nuspojave, jer se on koristi i u liječenju nekih drugih oboljenja, tako da to je ipak jedno daleko šire pitanje nego što bi ja u ovom trenutku mogla ponuditi tačno. Hvala velika, samim tim ste odgovorili na treće pitanje, u principu koliko su ovi lijekovi korisni u liječenju COVID-a. Hvala velika, toliko što se tiče medijskih pitanja, time bismo zašli danas u konferenciju. Hvala vam.